Ruski vojnici obučili su se da koriguju let modernizovanih vođenih avionskih bombi težine 1,5 tone, FAB 1500 M54, sa udaljenosti koje su se ranije smatrale nemogućim za tu vrstu oružja, navodi Military TV. Aerodinamička poboljšanja FAB 1500 nisu bila samo kozmetička, ona su otvorila put za precizno ciljanje sa udaljenosti koje su ranije smatrane nedostižnim, ocenjuju novinari YouTube kanala Military TV. Po njihovom mišljenju, pomenute avionske bombe nisu obično oružje za uništavanje, nego se smatraju strateškim instrumentom koji može da izvede napad sa hiruškom preciznošću. Stručnjaci podsjećaju da FAB 1500 nosi više od 675 kg eksploziva, a kada bomba detonira formira se krater prečnika 20 do 25 metara, dubine 6 metara. Po njihovim rečima, te karakteristike potvrđuju da su pomenute bombe idealne za neutralisanje dobro utvrđenih položaja protivnika i mesta gde je koncentrisana vojna tehnika. Ranije je američka televizija CNN saopštila da Rusija sravnjuje sa zemljom pozicije ukrajinskih oružanih snaga i menja ravnotežu na liniji fronta uz pomoć avionskih bombi FAB 1500. U decembru prošle godine sekretar Komiteta za nacionalnu bezbednost, odbranu i obaveštajne poslove Vrhovne rade Roman Kostenko rekao je da ukrajinske trupe nemaju sredstva da se suprotstave navođenim bombama koje koristi Rusija. U januaru je Rusko ministarstvo odbrane prvi put prikazalo avionsku bombu od 1,5 tone sa kontrolisanim modulom za planiranje i korekciju koju je napravilo preduzeće Korporacije za taktičko raketno oružje.